Sprovođenje državnog stambenog projekta u Bosni i Hercegovini počelo je 2015. godine nizom uspješnih događaja. U okviru prvog podprojekta koji se sprovodi u Bosni i Hercegovini dodijeljeno je nekoliko paketa građevinske pomoći izabranim porodicama u Trebinju, čime se korisnicima pomaže da dovrše izgradnju svojih domova. Mi smo danas upravo na prvom koraku jednog velikog projekta kojeg svi mi dugo čekamo, pogotovo ljudi, krajnji korisnici. Drugi bitan korak naprijed ogleda se u procesu verifikacije podataka o korisnicima u okviru kojeg predstavnici Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine i ministarstava entiteta obilaze i provjeravaju potencijalne korisnike u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. Prva ploča je urađena, treba nastavak objekta da se neka nadzida i tako, krov i krovna konstrukcija. I kad se to pokrije objekat, onda ima već te neke minimalne uslove za stanovanje. Po okončanju ovog procesa izvršit će se izbor 780 korisničkih porodica koje imaju pravo na korištenje stambenih rješenja u okviru drugog podprojekta. Gospodin Davor Čordaš, ministar za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske, je u martu 2015. godine bio domaćin događaja kojim je proslavljena dodjela prvih stambenih rješenja korisnicima u Bosni i Hercegovini. Događaju su također prisustvovali predstavnici Federalnog ministarstva raseljenih lica i izbjeglica i Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Nakon svečanog potpisivanja ugovora o dodjeli paketa građevinskog materijala sa pet korisničkih porodica, uslijedila je posjeta dvijema porodicama u selu Bogdanića Do. U sklopu drugog podprojekta timovi za verifikaciju podataka su do maja 2015. godine posjetili preko 2000 potencijalnih korisnika u 24 opštine. Zahvaljujući tom projektu, 780 korisničkih porodica će dobiti pomoć za obnovu kuća, što će im omogućiti povratak i poboljšanje uslova življenja. Do danas su u Bosni i Hercegovini odobrena 4 podprojekta kojima su obezbijeđena trajna stambena rješenja za skoro 1900 najugroženijih izbjegličkih porodica. Ukupna vrijednost za ove projekte iznosi oko 41 milion eura, od čega se 36 miliona obezbjeđuje iz RHP fonda, dok preostalih 5 miliona predstavlja nacionalno učešće vlade Bosne i Hercegovine. Ovo je jedan teški vremenski period života, međutim, valjda svi narodi raspada bivše Jugoslavije su izvukli neku pouku. I valjda idemo ka boljem životu.